120 sekundi. Televizije Banat. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je ključeve 21 sanitetskog vozila sa pratećom medicinskom opremom predstavnicima zdravstvenih ustanova u autonomnoj pokrajini Vojvodini, za šta je iz pokrajinskog budžeta izdvojeno 100 miliona dinara. Među zdravstvenim ustanovama kojima su donirana sanitetska vozila su i opšta bolnica u Vršcu i domovi zdravlja u Alibunaru i Beloj crkvi. Javno-komunalno preduzeće 2. oktobar radna jedinica Zelenilo sprovodi akciju redovnog košenja i održavanja zelenih površina. Uređenje zelenih površina tokom proleća odvija se pojačanim intenzitetom. Počelo se sa uređenjem zelenih površina oko jezera, površina u samom centru grada i stambenim naseljima, da bi se nastavilo sa košenjem na bregu. Redovna akcija april meseca čistoće ove godine nije sprovedena u uobičajenom obimu, ali se i pored vanrednog stanja radilo po predviđenom planu i programu. Radi odavanja posebnih priznanja organizacijama i građanima za izuzetne rezultate postignute u različitim oblastima privrede, nauke, umetnosti, sporta i drugim društvenim oblastima, odlukom Skupštine grada Vršca ustanovljena su javna priznanja grada Vršca, nagrada za životno delo, zvanje počasnog građanina i povelja grada Vršca. Obrazložene predloge za dodelu javnih priznanja i zvanja pojedinci, preduzeća, ustanove i udruženja, i to u zatvorenom kovertu, mogu dostaviti putem pošte ili lično na pisarnici gradske uprave sa naznakom za javno priznanje i zvanja do 25. maja. Izložbeni program Kulturnog centra Vršac možete pratiti i na platformi Kunst Matrix u okviru koje se nalazi 3D galerija. U okviru virtualne galerije moći će da izlažu umetnici koji prođu selekciju Saveta virtualne galerije. Limit za izlaganje je 10 radova, čije fotografije moraju biti dostavljene na mail adresu Kulturnog centra Vršac u visokoj rezoluciji sa naznakom za 3D galeriju. Uz fotografije radova potrebno je dostaviti biografiju i prigodan tekst koji ide uz izložbu. Prvi autor koga predstavljaju je Tamara Jovanović Mana sa izložbom Fotografija anatomija prostora, a izložba se može pogledati do 25. maja. U Srbiji će danas biti promenljivo oblačno vreme sa dužim periodima sunčanog vremena u većini mesta, moguća i kratkotrajna kiša, u Vršcu najviša dnevna temperatura do 23 stepena. 120 sekundi. Televizije Banat. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela crkva i opštine Alibunar.